Dobar vam dan, ja sam Aida Spahić. Evo šta izdvajamo iz Dnevnika. Počeo dvodnevni samit Evropska unija Zapadni Balkan, upućena inicijativa za dodjeljivanje statusa kandidata Bosni i Hercegovini po ubrzanoj proceduri. Gost Dnevnika Denis Zvizdić. U Neumu plovio kruzer, bolete sa više od 1000 putnika koji će u turističku posjetu Bosni i Hercegovini. Građani Neuma zajedno s načelnikom održali protest. Nakon što je više od 1000 osoba poginulo u zemljotresu u Afganistanu, japanska vlada spremna pomoći. Lana Pudar nakon sjajnog nastupa na svjetskom prvenstvu na kraju bez plasmana u polufinalu na 50 metara delfin. U Briselu je počeo dvodnevni samit na kojem bi se trebalo odlučiti hoće li Ukrajina, a s njom u paketu i Moldavija i Gruzija, dobiti status kandidata za Evropsku uniju. U parlamentu uvjerljivo glasanje za zeleno svjetlo pominutim zemljama, no čeka se Evropsko vijeće. Ranije je predsjedavajući predsjedništva naše zemlje zatražio od predsjednika Evropske unije kandidatski status, no u Briselu čini se neočekivan preokret. Njemačka, Nizozemska i Francuska navodno protiv dodjeljivanja kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. Hoće li Bosna i Hercegovina dobiti uslovni kandidatski status za članstvo u EU prema najavama iz Brisela, bit će poznato do večeras. Danas nije dobar dan za Zapadni Balkan, poručio je visoki predstavnik Evropske unije. Dobar je dan za Ukrajinu i Moldaviju, za koje je Josep Borrell najavio da će dobiti kandidatski status. Status kandidata za našu zemlju od Charles Michela tražio je Šefik Džaferović. Da li će to biti, ne znam. Kako će odluku donijeti, teško je u trenutku kazati, ali ono što sasvim sigurno mogu reći je da će u budućnosti biti sasvim sigurno jedan mnogo bliski odnos između država Zapadnog Balkana pa i Bosne i Hercegovine sa administracijom Evropske unije. Ovo je odlučujući trenutak za Evropsku uniju. Uvjeren sam da ćemo danas Ukrajini i Moldaviji dati status kandidata i da ćemo izraziti jasnu i snažnu evropsku perspektivu za Ukrajinu, Gruziju i Moldaviju. Evropska unija učinit će sve da napori u vezi sa Bosnom i Hercegovinom imaju pozitivan efekt. U Briselu se za nas zalažu Austrija, Portugal i Hrvatska. Predstavnički dom i dom naroda, tačnije Nebojša Radmanović i Dragan Čović, u zajedničkom pismu na briselsku adresu tražili su od Evropskog vijeća da se našoj zemlji dodijeli status kandidata. S druge strane, Josep Borrell je rekao da bi pregovori trebali krenuti sa Albanijom i Sjevernom Makedonijom, koje su odavno ispunile uslove. Albanija neće promijeniti evropski kurs. Ono što treba da radimo jeste da nastavimo da gradimo Europu kod kuće. Na Zapadnom Balkanu treba graditi evropski duh, region ne treba da zaostane. Evropski put očekuje i Kosovo, ali Vučić je još jednom naglasio da ta zemlja neće dobiti priznanje od Srbije. Mi smo ovdje došli kod prijatelja, vjerujem u evropsku budućnost Srbije i regiona, ali ćemo se zajedno sa našim prijateljima iz regiona boriti za tu evropsku budućnost, ali poštujući sebe. Demokratske zemlje Zapadnog Balkana, one koje su pokazale da dijele vrijednosti Unije, trebaju krenuti naprijed u procesu eurointegracija. Oni koji misle biti istovremeno i na Putinovom i europskom putu, trebaju odustati. Ovaj samit održava se uoči sjednice Evropskog vijeća na kojoj će lideri i članica Evropske unije donijeti odluke koje će imati ključni značaj za nastavak evropskog puta Bosne i Hercegovine i regiona. O dodjeljivanju kandidatskog statusa našoj zemlji govorio je i predsjednik Hrvatske. Za njega smo mi u aktuelnim okolnostima jadni i otirač. To je prilika. Prilika da se jadnoj, rastresenoj Bosni i Hercegovini da status kandidata, ništa više od toga. Samo status kandidata. Kao nekakav čin povjerenja, nade. Nada je važna u ljudskim životima. U životima političkih zajednica. Vidimo što se događa. Dakle, vidimo da se tamo ne želi donijeti izborni zakon. To je upravo ono što jedan segment, brojčano najveći segment političkog života Bosne i Hercegovine, ne želi. I dok nema jedinstvenog stava u Briselu, provjerili smo treba li Bosna i Hercegovina dobiti status kandidata bez ispunjenja uslova i kome se zapravo čini medvjeđa usluga.
Bosna i Hercegovina je zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji predala u februaru 2016. godine, tačno dvije godine nakon tadašnji optimistični predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović i predsjedniku Evropske komisije predao odgovore na upitnik komisije. Dovoljan dokaz da smo već uhodali te sustave našeg usuglašavanja i da će svaki naš naredni korak ka Evropskoj uniji, koji smo do kraja predali u Bosni i Hercegovini, dvosmisleno po jedinom našem putu, olakšati da svaki naredni korak radimo mnogo brže, mnogo efikasnije. Datum za dobijanje statusa kandidata je od tada neizvjesan. Prema brojnim analizama, naša vlast je uradila jako malo na ispunjavanju 14 ključnih uslova, a Johan Sattler tvrdi, Ukrajina je u ratu postigla više na EU putu od Bosne i Hercegovine u miru. Uprkos tome, brojne evropske zemlje se sve glasnije zalažu za to da i mi u paketu sa Ukrajinom, Gruzijom i Moldavijom dobijemo status kandidata. Neke su stvari naprosto predugo trajale sa Bosnom i Hercegovinom i sad je zbog ovog ubrzanog ili zbrzanog odlučivanja da se prime Ukrajina i Moldova u taj status postalo previše očito koliko se nekorektno postupa ne samo spram Bosne i Hercegovine, nego i spram Sjeverne Makedonije i Albanije. Mi smo i tekako stabilni u odnosu na te zemlje i dosta me čudi sada u ovom trenutku da se i prije nije dovodila Bosna i Hercegovina u istu ravan, jer mi smo definitivno u boljoj poziciji odnosno na te zemlje. U oči samita u Briselu pojavio se nacrt dokumenta u kojem se kaže da bi Bosna i Hercegovina na osnovu nedavno usaglašenog, ali ne i potpisanog briselskog sporazuma mogla dobiti uslovni kandidatski status, ali još uvijek nije jasno šta on znači. Pošteno govoreći, ja mislim da on ništa ne znači, osim pokušaja da se administracija u Briselu izvuče iz vlastite zamke. Oni su naime Bosni i Hercegovini prije nekog vremena dali nekakvih 15 pitanja kao domaću zadaću i sad sami ne mogu preskočiti tu prepreku koju su postavili, dok ovi drugi koji prepreku nisu ni imali kao Ukrajina i Moldova mogu mirno ići dalje. Ukoliko bi Bosna i Hercegovina dobila priliku da preskoči 14 prioriteta, naši sagovornici smatraju da bi to kratkoročno bilo dobro, ali dugoročno loše. Pitanje je da li bi nam, posmatrajući aktuelnu političku situaciju, EU učinila medvjeđu uslugu. Morat će ipak naši političari povesti računa o tome u kojem smjeru ide Bosna i Hercegovina, a svakako moramo uzeti u obzir te separatističke težnje, blokiranje federacije od strane HDZ-a, blokiranje Bosne i Hercegovine od SNSD-a i njegovu separatističku težnju Milorada Dodika, to svakako otežava naš put. Iako je Bosna i Hercegovina politički stabilnija od zemalja kojima se smiješi kandidatski status, prema porukama iz Brisela čini se da ćemo na tu milostinju još čekati. Ili dok naša vlast ne ispuni sve prioritete ili do neke nove globalne neprilike. Kandidatski status je za Bosnu i Hercegovinu bio, a izgleda i ostaće misaona imenica. Mogućnost da Bosna i Hercegovina dobije makar uslovljeni kandidatski status u Evropskoj uniji, te benefiti koje je novi korak na evropskom putu donosi, ali i razlozi zbog kojih to gotovo sigurno i nismo zaslužili, teme su novog izdanja specijala ovog kanala. Gosti su Haris Čutahija, direktor vanjsko-političke inicijative Bosne i Hercegovine, i Jadan Čerimagić, analitičar inicijative za evropsku stabilnost. Specijal ovog kanala na programu je u 19:15, a uređuje ga i vodi Kenan Ćosić. O ovoj temi svakako ćemo i u nastavku dnevnika. Naš gost je zamjenik predsjedavajućeg predsjedničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, Denis Zvjezdić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo da se najprije osvrnemo na ova dešavanja u Briselu. Evo dva dana samita, počeo je danas. Sve se više govori o uslovnom kandidatskom statusu za Bosnu i Hercegovinu. Da li zemlje koje lobiraju za Bosnu i Hercegovinu mogu nekako natjerati Brisel da nam dodijeli taj status i šta to zapravo znači za Bosnu i Hercegovinu? Pa naravno, svi se nadamo da će u konačnici Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status ili barem uslovni kandidatski status, no imajući u vidu protivljenje, evo da kažem, velikih i možda najznačajnijih zemalja Evropske unije, kao što su Njemačka i Francuska, naravno, ne mogu biti veliki optimista.
Ja bih to pitanje posmatrao sa dva aspekta. Sa moralne strane, Bosna i Hercegovina je davno zaslužila da dobije kandidatski status, jer Bosna i Hercegovina je prošla kroz sve ono kroz što u ovom trenutku prolazi Ukrajina, a Ukrajina je upravo zbog toga sa obrazloženjem da brani evropske vrijednosti dobila kandidatski status. I u Bosni i Hercegovini se 90. godina, kada je došlo do povampirenja fašističkih ideja, isto tako branila civilizacija, branila su evropske vrijednosti i sa tog aspekta Evropa je morala Bosni i Hercegovini dodijeliti kandidatski status. Ali s druge strane, u proceduralnom smislu, mi ne smijemo stalno tražiti krivca u nekom drugom, tražiti krivca u članicama Evropske unije, jer mi jednostavno nismo obavili naš domaći zadatak. Da je postojala politička volja unutar vladajuće koalicije, da se usvoje zakoni koji su na neki način uvjetno kazano dogovoreni sa predstavnicima Evropske unije, koji su bili uvjet za kandidatski status, Bosna i Hercegovina bi na ovome samitu dobila kandidatski status. Da budemo potpuno precizni, dakle, osnovni krivci, ključni krivci zbog čega Bosna i Hercegovina neće ili nije još uvijek dobila kandidatski status su SNSD i HDZ, koji su u Domu naroda odbili da usvoje tri evropska zakona, Zakon o javnim nabavkama, Zakon o sukobu interesa i dopune Zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Da je to urađeno na vrijeme, mi bi danas sasvim sigurno dobili kandidatski status. Prema tome, mi moramo nastaviti raditi na realizaciji onih aktivnosti koji su vezani za naš ključni vanjsko-politički prioritet, a to su europske integracije i naravno NATO integracije, ne tražiti krivca van institucija Bosne i Hercegovine, čiji je zadatak da to urade i što prije usvojiti one zakone koji ubrzavaju naš put ka europskim integracijama. Da li ste bili pomalo iznenađeni kada ste čuli Njemačka, Nizozemska da su protiv? Pa vidite, teško je biti iznenađen imajući u vidu činjenicu da je Bosna i Hercegovina trebala zadovoljiti uvjete za kandidatski status već 2020. godine. Dakle, u periodu od 15. do 19. godine Bosna i Hercegovina je napravila najveći napredak na putu europskih integracija. Realizirali smo sve uvjete za naš ubrzani put ka Evropi, jer od stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ozbiljne implementacije ekonomske reformske agende, realizacije upitnika kao jednog od najkompleksnijih koraka na putu europskih integracija i dobivanja mišljenja. Dakle, zadatak ovoga vijeća ministara i ove koalicijone većine je bilo da realizira dio prioriteta iz 14 mišljenja. I ljudi prave grešku. Ja želim samo da na neki način to vrlo jasno objasnim, da to razjasnimo. Realizacija 14 prioriteta iz mišljenja Europske komisije za Bosnu i Hercegovinu, koji imaju 115 podprioriteta i 736 mjera i aktivnosti, je uvjet za otvaranje prvoga klastera pregovora između Bosne i Hercegovine i Europske unije. Za kandidatski status je trebalo riješiti 7 ili 8 zakona, mjera i strategija, među kojima su ova tri zakona bila ključna. To domaće vlasti zbog nedostatka političke volje i zbog antievropske orijentisanosti i SNSD-a i HDZ-a nisu uspjele i zbog toga mi sada u neizvjesnosti čekamo odluku da li će Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status. U našoj zemlji boravili su europarlamentarci. Čuli smo njihovu poruku. Treba biti uslov za kandidaturu uslovljen deblokadom rada državnih institucija. Neki će reći da je Evropska unija pomalo licemjerna. Ne traže li previše od Bosne i Hercegovine u odnosu na druge zemlje koje su također? Pa sasvim sigurno je da traže s vremena na vrijeme previše od Bosne i Hercegovine. Oni europarlamentarci, predstavnici europskih institucija koji nisu do kraja upućeni ustavno-politički sistem Bosne i Hercegovine. Oni kada dođu u Bosnu i Hercegovinu, kada im se objasni uređenje Bosne i Hercegovine, kad shvati da bukvalno svaka politička partija ima mogućnost veta ili mogućnost da blokira bitne procese i usvajanje bitnih zakona, onda oni promijene mišljenje i postanu svjesni da su preveliki ili preteški uvjeti u stvari razlog za buđenje euroskepticizma
i da je to vjetar u leđima onim koji ne žele vidjeti Bosnu i Hercegovinu u evropskim integracijama, nego žele Bosnu i Hercegovinu vidjeti u nekim azijskim integracijama. Dakle, oni promijene mišljenje, ali naravno imajući u vidu da je godinu dana trajala blokada državnih institucija, da još uvijek su u Narodnoj skupštini Republike Srpske ostali pod navodnicima živi zakoni i projekti koji znače delegitimiziranje državnih važnih institucija, oružanih snaga, uprave za indirektno oporezivanje, Visokog sudskog tužilačkog vijeća i tako dalje, onda je naravno logično da ljudi traže da se postigne minimalni konsenzus kako bi se ispunili politički i ekonomski i pravni kriteriji za napredak ka putu ka Evropskoj uniji. Sjeverna Makedonija i Albanija čini se ni ove godine neće započeti pregovore. Kosovo s druge strane dobija viznu liberalizaciju. Trebaju li zemlje Zapadnog Balkana otkazati prisustvo samitu kao znak podrške? Pa vidite, ja mislim da je kada je u pitanju sa moralne strane nedodjeljivanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini ili neotvaranje pristupnih pregovora za Sjevernu Makedoniju koja je promijenila svoje ime i za Albaniju koja je uspjela da napravi ozbiljne reforme u oblasti pravosuđa, da to nije korektan odnos Evropske unije. Oni već godinama čekaju i zbog par država, prije svega protivljenja Francuske i tako dalje, oni su na stand-by-u i čekaju otvaranje početnih pregovora, što i u tim državama budi euroskepticizam. I sada imamo od ogromne podrške prije 4 ili 5 godina kada smo svi napredovali prema Evropskoj uniji, kada je podrška građana bila iznad 60, 70 i 80% u Bosni i Hercegovini. Evo recimo po posljednjim podacima podrška građana evropskim integracijama u Srbiji je pala ispod 40%, pada u Albaniji, pada u Makedoniji, i ako nemamo jasnu evropsku perspektivu, ako nam se stalno postavljaju neki novi uvjeti, naravno da će doći do euroskepticizma i u Bosni i Hercegovini na čitavom Balkanu. Novi uvjeti koje je Bugarska postavlja Sjevernoj Makedoniji, koji su potpuni nonsensi, koji izlaze van svih, van historijskog konteksta i opšte demokratskih standarda Evrope, je u stvari namjerno kočenje Makedonije na putu evropskih integracija. Mislim da to nije korektno od strane onih evropskih država koje to ne podržavaju, i ja lično bih bio jako sretan da i Albanija i Makedonija otvore pristupne pregovore. Da. U međuvremenu, evo, pojavile su se ideje o pokretanju Evropsko geopolitičke zajednice s jedne strane, tu je inicijativa Otvoreni Balkan s druge strane. Šta može zaživjeti? Šta će preživjeti? Pa to pitanje Evropske geopolitičke zajednice nije do kraja razjašnjeno. Dakle, ne znamo sve detalje toga projekta o kojima je u Evropskoj zajednici prvo govorio predsjednik Francuske Macron, a posle je Michel govorio o geopolitičkoj zajednici. Mi moramo tačno znati namjere jednog takvog projekta i da li on na bilo koji način može utjecati na evropske integracije zemalja Zapadnog Balkana i u konačnici naše punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, moramo znati čemu je riječ. Mi sada svjedočimo padanju, da kažem, jedne nove željezne zavjese u Evropi. Ako se samo pogleda, recimo, zabrana letova ruskim avionima od skandinavskih zemalja do juga, onda ćemo vidjeti kuda i kojim pravcem, kojom vertikalom ide ta željezna zavjesa. Ono što je važno za Bosnu jeste da ostanemo u sferi zapadnog utjecaja. Što se tiče Otvorenog Balkana, to je projekat koji nije dao jasnu perspektivu zemljama koje bi trebale postati članice Otvorenog Balkana. Postavlja se bazno pitanje zbog čega Otvoreni Balkan, ako imamo CEFTA, imamo Berlinski proces, imamo jedinstveno regionalno tržište Zapadnog Balkana. Sve ono što se obećava u Otvorenom Balkanu već postoji u CEFTA unutar 6 protokola, tako da je pitanje bilo volje, političke volje zemalja članica CEFTA, da li će biti uklonjene nevidljive carinske barijere, da li će fitosanitarna veterinarska inspekcija raditi 24 sata, da li u punom kapacitetu priznajemo i certificiramo diplome i tako dalje. Dakle, ništa novo ne nudi Otvoreni Balkan, ali naravno iza toga čini mi se da se kriju i određeni politički motivi, jer govoriti o brisanju granica između zemalja koje nisu priznale jedno drugo je međunarodno priznate granice. Dakle, Srbija ne želi s Bosnom i Hercegovinom da potpiše međunarodno priznatu granicu, što naravno na neki način sluti da još uvijek postoje određene teritorijalne pretenzije. Prema tome, Otvoreni Balkan nije dominantan ekonomski projekat. On u ekonomskom smislu ima određene prednosti zbog slobodnog protoka
protoka rudi, ljudi, roba, kapitala i usluga, ali isto tako on na neki način zbog postojanja srpskoga sveta, zbog naznaka nekog novog albanskoga sveta, sa sobom sigurno nosi i određene političke poruke koje nisu dobre za Bosnu i Hercegovinu u ovom trenutku i u ovom statusu u kojem se sada nalazi. Nećemo mnogo pričati o izborima, izbori su nam u oktobru, samo kratko. Možemo li očekivati neke promjene nakon ovih izbora? Jesu nam ovo važni izbori? Sasvim sigurno. Dakle, promjene su neminovne, one su imperativ. Ako želimo u stvari da obezbijedimo normalnu budućnost za prije svega mlade ljude koji u ogromnom broju napuštaju Bosnu i Hercegovinu, to je po meni najveći makroekonomski i politički problem Bosne i Hercegovine, napuštanje mladih ljudi. Promjene su neophodne, ako dozvolite samo ću to u nekoliko rečenica kazati, razloge zbog toga što je aktuelna koalicija, a dominantno SNSD, napravila najveću sigurnosnu krizu u Bosni i Hercegovini u postratnom periodu, što je u političkom smislu došlo do potpune blokade rada državnih institucija i nemogućnosti da se usvajaju bitne strategije i zakoni koji bi nam omogućili unutrašnju reintegraciju i vanjsku integraciju. Samo jedan podatak da je, recimo, Vijeće ministara za 3,5 godine u parlamentarnu proceduru poslalo samo 9 zakona. Toliko sam ja sa mojim kolegama sam zakona poslao u parlamentarnu proceduru zbog toga što su nas doveli u fazu ekonomske stagnacije. Vijeće ministara je jedina vlada na planetu koja nije donijela ni jednu mjeru pomoći građanima ili privrednicima već sa COVID-om. Imamo najniži nivo direktnih stranih investicija, povećan je vanjski dug Bosne i Hercegovine. Imamo preko 3.500 parafiskalnih nameta koji su u međuvremenu donijeti i oni se povećavaju. To je 3 puta više nego u Srbiji, 2 puta više nego u Hrvatskoj. Dakle, ne otvaraju se nova radna mjesta, ne stvara se ambijent za mlade ljude u ekonomskom pogledu, obzirom na naše resurse se mi stagniramo. I konačno četvrti razlog jeste da u okviru međunarodnih odnosa Bosna i Hercegovina je počela da gubi svoju reputaciju, a kao što vidimo, jedan put za koji smo očekivali da će biti ubrzani put ka Evropskoj uniji, u ovome trenutku je ponovo u stagnaciji zbog nedostatka političke volje vladajuće koalicije. Dominantno je SNSD-a kojem vrlo često pomaže HDZ. Dakle, promjene su neminovne, do njih mora doći. Ako želimo perspektivnu, evropsku, uspješnu Bosnu i Hercegovinu, prije svega zbog mladih generacija i zbog naše djece. Da ostanu ovdje. Kratko samo molim vas, ne mogu da vas to ne pitam, nema veze s politikom, a zapravo ima Lana Pudar, sjajni ambasador Bosne i Hercegovine, sigurno ste pratili ovih dana njeno takmičenje. Do sada je još uvijek sve na priči, nema bazena, nema uslova. Mislite li da je konačno vrijeme da se Bosna i Hercegovina zauzme i da da pomoć? Evo, recimo, konkretno Vijeće ministara da se odredi neka suma novca i da se pomogne toj djevojčici. Pa naravno, davno je bilo vrijeme da se napravi bazen i davno je bilo vrijeme da pomognemo ne samo Lanu Pudar, jednu prekrasnu i uspješnu djevojčicu, kao što ste rekli, najboljeg ambasadora Bosne i Hercegovine, nego brojne druge sportiste i kulturne radnike koji su najbolji ambasadori Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će do toga doći sa nivoa Vijeća ministara, sa nivoa federacije. Teško je očekivati da to može uraditi HNK, kanton, odnosno to može uraditi grad Mostar, koji nije u stanju da zaštiti najljepši i najvažniji spomenički kompleks partizansko groblje u Bosni i Hercegovini, gdje leže, gdje imamo imena stotina osoba različitih nacionalnosti koji su položili svoje živote za odbranu Mostara, za slobodu Mostara, za slobodu Bosne i Hercegovine i slobodu Evrope. Teško je od njih očekivati takve civilizacijske korake, ali na ovim većim nivoima vlasti jeste da razumiju da su sportisti i kulturni radnici najbolji ambasadori Bosne i Hercegovine, jer ovi stvarni ambasadori skoro ništa ne rade. Ja se ne sjećam kada je neki ambasador u zadnje 3 ili 4 godine došao sa nekom privrednom delegacijom zemlje u kojoj je on akreditirani ambasador. Dakle, treba pomoći sport i kulturu, jer to su stvari segmenti u kojima Bosna i Hercegovina ima šta da pokaže i ima sa čime da se pohvali. Hvala vam puno što ste odvojili vrijeme i bili naš gost. Hvala vam. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt boravi u Banjoj Luci, posjetu je počeo sastankom u Agenciji za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Medijima je kratko poručio da su razgovarali o radu agencije koji su ocijenili dobrim. Aktualna je i problematika o najavljenom osnivanju Agencije za lijekove RS-a, zbog čega je ministar zdravlja ovog entiteta Alen Šaranić zaradio sankcije Sjedinjenih Država i završio na američkoj crnoj listi.
A ispod Pelješkog mosta najveći brodovi ipak mogu proći. U jedini BH grad na moru jutro su plovio veliki kruzer sa više od 1000 putnika koji su tokom dana obišli pojedine gradove u Bosni i Hercegovini. Ipak stanovnici Neuma žele turiste, ali ne i brodove, te su organizirali proteste zbog uplovljavanja kruzera u akvatoriji. Na kružnom putovanju od Bahama najveći kruzer do sada uplovio je u Neum. Riječ je o brodu Bolete, dug skoro 240 metara, širine 32,5 metra, 12 paluba i plovnom brzinom od 25 čvorova. Visine je 48,1 metar, prvi je koji je prošao ispod Pelješkog mosta. Za stotine putnika organizovan je turistički izlet kroz Bosnu i Hercegovinu koji će posjetiti Međugorje, vodopad Kravice, Mostar i Sarajevo. Među putnicima je i Silvija iz Liverpoola. Ovdje smo u turističkom obilasku vaše zemlje. Ovo nije veliki kruzer, neke srednje veličine, svega 1000 putnika. Veoma je fino, sve nas tretiraju sa poštovanjem. Razumijem kako se osjećate zbog dolaska kruzera, ali ova je u redu, nema razloga za zabrinutost. Idemo u obilazak vaše prelijepe zemlje, prvi put smo u Bosni i Hercegovini. Iako su turisti sretni zbog dolaska i obilaska dijela obale Jadranskog mora, građani Neuma na čelu sa načelnikom ne kriju nezadovoljstvo, dok pojedini ovo vide kao reklamu za okupljene uplovljavanje kruzera u njihov akvatoriji, je, kažu, uništavanje bisera Bosne i Hercegovine. Mi smo ti koji smo zadnji saznali, nažalost, za uplovljavanje ovoga broda. Ono što nas zanima i što ćemo tražiti u konačnici da vidimo tko je dao tu suglasnost za uplovljavanje broda. Neum je turističko mjesto i živimo od turizma, ne želimo ovakve brodove u svom akvatoriju. Mi se već dosta godina borimo ne protiv turista, nego protiv uplovljavanja velikih brodova u naš zaljev koji nam prave nepopravljivu ekološku štetu. Samim svojim boravkom, radom motora, znači, evo, i želimo da to prestane. To je glavni razlog zašto se danas ovdje okupili. Uprkos negodovanju, kruzer je uplovio u Neuma, trebao bi ostati do 21 sat nakon što se završi turistički izlet. Jedno je ipak jasno, ovo je svakako velika reklama za mali dio Jadranskog mora, Neum, ali i cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer će naša zemlja nakon ovoga biti uvrštena i na mapu za pristaništa kruzera. U povodu Međunarodnog dana borbe protiv opojnih droga u Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama Smoluća organizirano je druženje štićenika centra sa predsjednicima MUP-a i vlade Tuzlanskog kantona. Istaknuta je važnost centra iz kojeg je stotine korisnika izašlo izliječeno. 45-godišnjak iz Sarajeva korisnik je Centra za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama Smoluća već 8 mjeseci. Kaže da je u ralje narkomanije upao prije više od 20 godina. Sve je krenulo od marihuane da bi na liječenje došao kao ovisnik o heroinu. Od tih najsitnijih stvari sve i krene i na kraju se dovede u situaciju eto kako se većina nas nalazi. Radno-okupaciona, duhovna i psihološka terapija pomogle su ovom korisniku. Mi iz dana u dan napredujemo, tu nam ljudi, svi uposlenici nam pomažu, ima raznih zanimanja za koje mi nismo ni znali. Ima oko pčela, oko poljoprivrede, oko plastenika. Naprimjer, ja nisam o tome ništa znao i zahvaljujući ovim ljudima polako učim i te nove neke stvari koje u ono vrijeme kad sam koristio ove opijate, nisu mi bili uopšte interesantni. Centar za rehabilitaciju ovisnika u Smoluću otvoren je prije 18 godina i kroz njega je prošlo više od 500 korisnika, od kojih je većina uspješno izliječena. Imamo dosta pozitivnih primjera, imamo dakle jako dobrih priča nakon izlaska iz centra. Mnogi su dakle osnovali porodicu, našli posao, zaposlenje, postali uspješni u biznisu, u porodici. Iako je proces liječenja dug i težak, oporavak je moguć. Neuropsihijatar Mevludin Hasanović kaže da je kod bolesti ovisnosti najteže pobijediti psihološke probleme.
Kad ih izvučemo iz krize, kad ih detoksiciramo i kad ih uvedemo u fazu da ih, znači, vraćamo u normalan život, tad je potrebna rehabilitacija, a ona mora biti psihosocijalna i mora biti duhovna. Mnogi ovisnici nakon izlječenja nailaze na probleme koji se ogledaju kroz neprihvatanje društvene zajednice. Jednog naših pacijenta koji je bio izvestan u tom svome oporavku, on je već 10 godina u fazi, znači, te svoje dobre, znači, remisije, on, kad su me pitali, zaposlio se, šta da kažu poslodavcu, ja sam rekao, recite mu da si taj problem imao, da si ga prevazišao. Oni su mu onda dali otkaz. To nije u redu. Trenutno se u ovom centru nalazi 14 korisnika. Proces liječenja ovdje traje 12 mjeseci, s tim da je jedan broj korisnika nekoliko puta posrtao i vraćao se ponovo na liječenje. Najbolja BH plivačica nije uspjela danas da se plasira u polufinale svjetskog prvenstva na 50 metara delfin stilom, no i pored toga mlada Mostarka oduševila je javnost. Ovo je priča o Lani Pudar. Ostvarila je Lana danas vrijeme od 27 sekundi i 14 stotinki, što nije bilo dovoljno za ulazak u polufinale. Za pobjednicom grupe Yufei Zheng zakasnila je 1.75. Tako je 16-godišnja Mostarka zauzela ukupno 29. mjesto u kvalifikacijama i okončala svoj nastup na svjetskom prvenstvu u Budimpešti. Podsjetimo, Lana je u protekloj sedmici izborila dva finala i to u disciplinama 100 i 200 metara delfin. U utrci na 200 metara delfin zauzela je 6. a na 100 metara 8. poziciju. Zaista je svaka polufinalna i finalna tebe koju ona otkrivala jedna velika škola za nju i iskustvo koje joj je prijeko potrebno kako bi se ona nastavila dalje razvijati u svojoj karijeri. Ovo je samo prvo od 5 takmičenja koje nas očekuju do kraja augusta i definitivno je fokus na nastupima na evropskom juniorskom i svjetskom juniorskom prvenstvu. Mnogo trka je pred njom, mnogo trka je ispred nje na velikim vrhunskim takmičenjima. Sasvim sigurno da je neophodno steći iskustvo da bi se mogla nositi u finalu sa najboljim svjetskim plivačicama. Mnogo puta smo čuli da Lana dolazi iz grada koji nema bazen potreban za trening. Da bi se njen talent u potpunosti razvio, neophodni su i adekvatni uslovi. Čini se da stvari kreću na bolje i po tom pitanju. Mi se trenutno nalazimo u jednom novom olimpijskom ciklusu i zaista su nam prijeko potrebna nam je podrška svih relevantnih institucija koje se i trebaju baviti pitanjima vrhunskog sporta. Navijači su oduševljeni Laninim najnovijim rezultatima, ali također očekuju još bolju podršku vlasti za zlatnu BH ribicu. Svaka čast, vrlo dobro, samo treba veća podrška državi. Predstavlja Bosnu i Hercegovinu iz Mostara. Navijaš za nju? Da. E sad sam joj pročitala da nije prošla, ali nema veze. Pa može biti do mladih, ali ne vjerujem da ima pomoć državi dovoljno, koliko treba da ima. Mladu BH plivačicu sada očekuje nastup na mediteranskim igrama u Alžiru, a potom i evropsko juniorsko prvenstvo. Lana nas je razmazila, pa i na tim takmičenjima očekujemo samo vrhunske rezultate. Dnevnik je završen. Vidimo se za nekoliko minuta u pregledu dana. Doviđenje.